Stari zavjet, peto knjižje, Levitski zakonik, uvod. Levitski zakonik, skoro isključivo zakonodavnog značaja, prekida pripovjedanje događaja. Sadrži žrtveni obrednik od 1. do 7. poglavlja, obred svećeničke posvete primijenjen na Arona i njegove sinove od 8. do 10. poglavlja, propise o čistom i nečistom od 11. do 15. poglavlja, koji se zaključuju obredom velikog dana pomirenja u 16. poglavlju, zatim zakon svetosti od 17. do 26. poglavlja, koji uključuje i liturgijski kalendar u 25. poglavlju i završava popisom blagoslova i prokletstava u 26. poglavlju. U obliku dodatka 27. poglavlja određuje uvjete za otkup osoba, životinja i dobara posvećenih Jahvi,